Svim žiteljima grada Subotice koji proslavljaju Vaskrs po Grigorijanskom kalendaru, sveštenstvu, monaštvu i vernicima čestitamo najveći hrišćanski praznik, praznik pobede života nad smrću, pobede dobra nad zlom, pobede pravde nad nepravdom. U svetlosti Hristovog vaskrsenja predokušamo i radost dolazećeg Carstva Božijeg koji je cilj i težnja svakog istinskog hrišćanina. Sa željom da ovaj praznik proslavite u radosti sa svojim najmilijima, ispunjeni osjećanjem slobode koje nas Hristos oslobodi, kličemo Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse.